U proteklih 26 godina na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu diplomiralo je 18.140 studenata, promovisano je 412 doktora nauka, stotine magistara, mastera, rekao je rektor Stevo Pašalić, obraćajući se na svečanosti dodjele doktorskih disertacija. Univerzitet u Istočnom Sarajevu bilježi značajne rezultate u nastavnom i naučno-istraživačkom procesu, a pred njim su i veliki izazovi, istakao je Pašalić. Univerzitet kao visokoškolska ustanova, posebno ovaj univerzitet na ovom dijelu, da kažemo, Republike Srpske, gdje gravitira 39 opština i oko 50% stanovništva, predstavlja jednu od najznačajnijih institucija. Školujući visoko obrazovni kadar, a danas u svijetu je najtraženiji visoko obrazovani kadar koji treba da nosi i razvoj svake zemlje, pa tako i naše. Moja poruka je danas bila svim doktorantima, inače svim studentima koji će danas biti nagrađeni kao studenti generacije, najbolji studenti, je da ostanu u ovoj zemlji. Oni su nešto najvrednije, to su zaslužili, a ova zemlja, Republika, će učiniti sve da im daje mogućnost da svoja znanja primijene u određenim institucijama. Docent na Filozofskom fakultetu PALE Željka Pržuljo danas je zvanično i doktor književno-istorijskih nauka. Nakon stečenog znanja i zvanja ostaje na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu. Ovo jeste zaista veliki dan. Biti evo danas i formalno na ovoj svečanoj akademiji dio ove velike ustanove i dobiti zvanje doktora nauka i simbolično ovu plaketu i diplomu u svojoj kući. Međutim, to je jedna velika odgovornost jer nastavno naučni proces i naučno-istraživački proces je onaj proces koji nikada zapravo ne prestaje i iziskuje ogromna odricanja, požrtvovanje, ali i odgovornost prema čitavom društvu. Ja sam već uključena u taj nastavno-naučni proces i radim na univerzitetu i pred nama je svima vjerovatno jedno ozbiljno planiranje i suočavanje sa problemima u tom obrazovnom sistemu i tu smo da podržimo i da pružimo pomoć našoj državi. Već 20 godina se bavim pravom, radio sam i u ministarstvima i u zakonodavnim organima, sada trenutno radim, obavljam poziciju izvršnog direktora Elektroprivrede Republike Srpske za pravne poslove. Danas nam je bila dodjela doktorske disertacije, ovo je veliki dan u mojoj karijeri, kruna akademskog rada i svih poslova i truda, istraživanja i svega što sam dosta sproveo. Na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu trenutno studira 10.729 studenata na 56 studijskih ciklusa. Ova visokoškolska ustanova razvijala se zahvaljujući pomoći Vlade Republike Srpske i međunarodnih donatora, čime je unaprijeđen istraživački rad na svim fakultetima, posebno na elektrotehničkom, mašinskom, medicinskom i tehnološkom fakultetu. Druga stvar koju smo prošle godine usvojili na Senatu i dobili od Evropske unije jeste jedna povelja izvrsnosti koja se zove Charter i kod međunarodni, koja nas obavezuje da svake dvije, odnosno tri godine prolazimo kroz neke reevaluacije i koja nam je jedna mapa puta za istraživanje na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu. Lomljenju slavskog kolača i svetoj arhijerejskoj liturgiji u hramu svetog Vasilija Ostroškog, koji je služio mitropolit Dabrobosanski Hrizostom, prisustvovali su predstavnici univerziteta, opštine i grada Istočno Sarajevo.